Zasjedanje Skupštine kantona Sarajevo, čiji zastupnici su danas razmatrali obiman dnevni red, još traje. Najveći broj tačaka odnosio se na poslovanje zdravstvenih ustanova. Prije toga usvojena je rezolucija Evropskog parlamenta o Srebrenici. U skupštinskoj sali je kolegica Elvira Zahiragić. Elvira, dobroveče. Dobroveče sa sjednice Skupštine kantona Sarajevo. Ono što možemo reći na samom početku da su poslanici podržali rezoluciju Evropskog parlamenta koja se odnosi na Srebrenicu. Iz ovih skupštinskih klupa upućen je poziv svim našim sugrađanima da 9. jula isprate 600 tabuta koji će krenuti prema Potočarima. Ono što možemo reći da kako se bliži 11. juli sve teže govoriti o Srebrenici, a na koji način vi, predsjedavajuća Skupštine kantona Sarajevo, Mirjana Malić, gledate na sve to? Pa moram reći da sam ja danas jako ponosna, jer je kanton Sarajevo prvi u našoj zemlji koji je prepoznao i odlučio se da nakon 2 godine od usvajanja rezolucije u Evropskom parlamentu na prijedlog parlamentarca Jelke Kacina, svi pokušaji da se to usvoji i na nivou naše države su propali. Ja sam bila inicijator u državnom parlamentu u prošlom mandatu ispred svog kluba. Nažalost, nismo dobili podršku. Zna se od koga nismo dobili podršku, tako da sam danas posebno osjećam, kako bih rekla, da smo izrazili jedan poseban pijetet koji je neophodan svim žrtvama tog stravičnog genocida, da je na koncu jedan, makar jedan kanton u Bosni i Hercegovini prihvatio tu rezoluciju kao nešto što je svetinja, kao nešto što nas obavezuje i kao nešto što u isto vrijeme kroz naš današnji rad je rezultiralo još nekim doprinosima u konkretnoj brizi o povratnicima i žrtvama genocida.